Poštovani gledaoci, dobar dan. Počinju Vesti Marša, izdanje za četvrtak, 9. april. Ja sam Aleksandar Maksimović, a ovo su najvažnije teme za danas iz zemlje sveta i našeg regiona. Ambasadoru Albanije u Beogradu uručena protestna nota zbog izjava Edija Rame. Državljanin Srbije blokiran u Jemenu, ministarstvo organizuje evakuaciju. Potpredsjednik Sjedinjenih Država Džozef Bajden pozvao srpskog premijera Aleksandra Vučića u posetu Vašingtonu. U Pucnjavi u Palati pravde u Milanu ubijene 4 osobe, policije uhapsila osumnjičenog. Veće danas o javnim parkiralištima, privatizaciji Radio Valjeva i generalnoj regulaciji Brankovine. Ovo su vesti Marša. Povodom neprihvatljive izjave premijera Albanije Edija Rame o ujedinjenju Albanije i Kosova, Ministarstvo spoljnih poslova Srbije uručilo je ambasadoru Albanije u Beogradu protestnu notu, uputilo pismo Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija i dalo odgovarajuću instrukciju svim misijama i ambasadama u inostranstvu, izjavio je danas prvi potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić. Instrukcije su upućene svim misijama Srbije pri međunarodnim organizacijama, ambasadama i zemljama Evropske unije, Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija i susjednim zemljama, kaže se u saopštenju ministarstva. Kako se navodi, upućeno je pismo predsjedavajućem Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija sa zahtjevom da naše pismo bude cirkularno kao dokument Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ambasadoru Republike Albanije u Beogradu je uručena protestna nota u kojoj je istaknuto da su stavovi predsjednika vlade Republike Albanije neprihvatljivi za Srbiju, da izjava predstavlja još jednu u nizu provokativnih izjava najviših političkih predstavnika Albanije koje nanose štetu bilateralnim odnosima Srbije i Albanije i ugrožavaju ukupne odnose i stabilnost u regionu, izjavio je Dačić. Radi se o opasnom pozivu na prekrajanje međunarodno priznatih granica između država u regionu, istakao je on. Izjava premijera Albanije, kako je dodao, u suprotnosti sa više puta izrečenim opredeljenjem Srbije i Albanije za razvoj dobrosusjedstva, saradnje, uzajamnog razumevanja i zajedničke budućnosti u Evropskoj uniji, kaže se u saopštenju. Srbija očekuje da njeni partneri u međunarodnoj zajednici podrže osudu izjava albanskog predstavnika vlade koji nanosi štetu miru i stabilnosti u regionu, poručio je Dačić. A zvaničnici Evropske komisije smatraju da je reagovanje Evropske unije na izjave Edija Rame bilo veoma jasno i nedvosmisleno. Evropska komisija naglasila je danas da su svi na Zapadnom Balkanu, uključujući Albaniju i Kosovo, prihvatili obaveze dobrosusjedstva, saradnje i pomirenja na putu ka Evropskoj uniji, tako da su u tom okviru posebno neprihvatljiva sva provokativna saopštenja. To je izjavila potparolka u Evropskoj komisiji Maja Kocijančić na pitanje novinara kako komisija gleda na izjave albanskog premijera Edija Rame da će se Albanija i Kosovo ujediniti. Ona je ponovila da zapadno-balkanske zemlje napreduju svaka svojim ritmom uz poštovanje standarda i načela Evropske unije. Na molbu agencije Beta da se osvrnu na ocene srpskog premijera Aleksandra Vučića da je reagovanje Evropske unije na Ramine izjave bilo veoma mlako, zvaničnici u Evropskoj komisiji su uzvratili da smatraju da je reagovanje bilo veoma jasno i nedvosmisleno. Srpski državljanin Muhedin Gegić, njegova supruga i četvoro male dece zarobljeni su u ratom zahvaćenom Jemenu. S obzirom da nemaju sva deca srpsko državljanstvo, a supruga mu je iz Jemena, za evakuaciju im treba brza pomoć srpskih vlasti. Gegić je ranije za RTS izjavio da je u gradu Taiz, gde se nalazi opasna situacija zbog brojnih okršaja u posljednjih nekoliko dana. Taiz je čisto sunetsko mesto i oni ne daju Hutima da kontrolišu grad. Goriva nema, grad je prazan, eventualno neki motor ili auto, napisao je Gegić, koji je poreklom iz Raške oblasti. Srpskoj ambasadi u Kuvajtu se obratio još u oktobru i tražio od njih zaštitu ili, kako kaže, bolje rečeno, konzularnu pomoć, ali od tog pokušaja nije bilo ništa. Ministarstvo spoljnih poslova, kako je rečeno RTS-u, preko ambasade Republike Srbije u regionu Bliskog istoka, kao i u pojedinim zemljama koje organizuje evakuaciju svojih državljana, intenzivno radi na evakuaciji Muhedina Gegića i članova njegove porodice iz Jemena. Sa Muhedinom Gegićem održava se stalna komunikacija i on je dobrog zdravstvenog stanja. Imena članova porodice Muhedina Gegića nalaze se na listi za evakuaciju i očekuje se da će biti evakuisani prvom pogodnom prilikom. Potpredsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joseph Biden pozvao je srpskog premijera Aleksandra Vučića u posetu Vašingtonu. Poziv Vučiću preneo je američki ambasador Michael Kirby tokom današnjeg susreta sa premijerom Vučićem, saopšteno je iz vlade Srbije.
Poseta bi, kako je navedeno, doprinela još većem unapređenju bilateralnih odnosa dve zemlje. Jedna od tema razgovora Vučića i Kirbija bile su i mogućnosti nove američke investicije u srpsku ekonomiju, posebno u oblasti poljoprivredne proizvodnje. Američki ambasador konstatovao je da reformske mere srpske vlade počinju da daju opipljive rezultate jer se primećuje poboljšanje ekonomske situacije u zemlji, saopštila je Kancelarija vlade Srbije za saradnju s medijima. U razgovoru je konstatovan napredak u dijalogu Beograda i Prištine. Vučić je istakao opredeljenje Srbije da doprinese političkoj i ekonomskoj stabilnosti u regionu kao osnovu za napredak svih zemalja Zapadnog Balkana i punu posvećenost evropskom putu Srbije. Vučić i Kirbi su razmotrili više regionalnih međunarodnih pitanja, posebno u svetlu predsedavanja Srbije OEBS-om. Ministar financija Srbije Dušan Vujović izjavio je danas da će eksproprijacija zemljišta za projekat Beograd na vodi koštati u prosjeku 19,24 evra po kvadratnom metru, što je, kako istakao, vrlo niska cena. Troškovi eksproprijacije će biti oko 850 miliona dinara, što je predviđeno budžetom ove godine, i oko 40 miliona evra u narednih 5 godina. Kada se podeli 170 hektara sa tom svotom, dobija se iznos od 19,24 evra po kvadratnom metru, što je vrlo niska cena, rekao je on u prepodnevnom delu plenarne sednice Skupštine Srbije, koja razmatra oko 70 amandmana na predlog posebnog zakona koji će omogućiti eksproprijaciju zemljišta za projekat Beograd na vodi. Prema rečima Vujovića, u obrazloženju zakona se navodi da će uređenje javnih površina biti 33 milijarde dinara, što je otprilike 161 euro po kvadratnom metru. To je također jako nisko u odnosu na prosečnu cenu kvadratnog metra u Beogradu. Jako nisko, rekao je srpski ministar finansija. Na kritike poslanika opozicionih stranaka da u zakonu nema nikakvog javnog interesa zbog kojeg bi bila sprovedena eksproprijacija, ministar pravde Srbije Nikola Selaković je više puta ponovio da se isključivo radi o javnom interesu, budući da će Beograd na vodi, kako je istakao, doneti investiciju vrednu 3,5 milijarde evra. Udruženje sindikata penzionera Srbije najavilo je danas da će u sredu 15. aprila u 11 sati i 55 minuta održati protest na trgu Nikole Pašića u Beogradu, jer smatraju da im je država nezakonito ukrala penzije. Članovi tog udruženja pozvali su ne samo penzionere, već i sve građane koji se osjećaju oštećenim, nezaposlene da prisustvuju protestu, a prema njihovoj proceni očekuje se od 5.000 do 10.000 ljudi. Mi ne tražimo povećanje penzije, mi tražimo da nam vrate ono što su nam ukrali, što su uzeli nezakonito svim penzionerima koji su radili i plaćali doprinose, rekao je novinarima predsjednik Udruženja sindikata penzionera Srbije Milorad Vujasinović. Među zahtjevima penzionera je izmjena zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, posebno dela koji se odnosi na broj članova Upravnog odbora PIA, kojih ima 7, od kojih su 4 člana predstavnici vlade Srbije, što je prema mišljenju Udruženja sindikata penzionera Srbije neprihvatljivo. A Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije saopštila je da njeni predstavnici, uprkos ranijim najavama, nisu u četvrtak pozvani na pregovore o prekidu višemjesečnog štrajka zaposlenih u školama. U saopštenju se navodi da se na poziv Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije u pregovore sa predstavnicima Ministarstva prosvete i nauke prošlog petka uključila i Agencija za mirno rešavanje radnih sporova, te da je na sastancima dogovoreno da se odlučujući pregovori održe u četvrtak. Sindikat je očekivao da će na sastanku posle dodatnih konsultacija više ministarstva u vladi Srbije biti upriličen aneks sporazuma o rešavanju spornih pitanja. Kao ozbiljni ljudi nismo imali razloga da sumnjamo u taj dogovor, ali vas obaveštavamo da poziv nismo dobili i da samim tim neće biti sastanka nepomirenih strana. Ostaje nejasno da li su izvršene potrebne konsultacije ili se desilo nešto drugo, ali u četvrtak svakako neće biti nikakvih pregovora, navodi se u saopštenju. U pucnjavi u Palati pravde u Milanu danas su ubijene 3 osobe, a četvrta je preminula od posljedica srčanog udara. Policija je uhapsila osumnjičenog, kog su lokalni mediji identifikovali kao Claudia Gerdiela. Gerdielo, protiv kog se vodio postupak jer je lažno proglasio bankrotstvo, ubio je sudiju, svog advokata i drugog optuženog, a potom pobegao na motoru. Karabinjeri su ga uhapsili na oko 25 km od suda. Pucnjava je u jutarnjim satima izazvala paniku u Palati pravde, a na stotine ljudi je krenulo niz stepenice ka izlazima, dok je policija i vojna policija tragala za napadačem, prenosi BBC. Italijanska republika piše da je napadač bio na saslušanju kada je ispred sudnice na 3. spratu izbila tuča. Gerdiello je izvukao oružje, ubio advokata i drugog optuženog, a potom je izašao iz sudnice, otišao do kancelarije sudije Fernanda Čamprija i upucao ga. 4. osoba je pronađena mrtva i najvjerojatnije preminula posle srčanog udara. Pošto se više od 1 sata krije u zgradi, napadač je pobegao na motoru, a uhapšen je na oko 25 km severoistočno od centra Milana. Za sad nije poznato na koji način je uspio da unese oružje u Palatu pravde, s obzirom da svi prolaze kroz detektor za metal.
Atina je isplatila Međunarodnom monetarnom fondu oko 450 miliona evra dospelog duga, što je obećala da će učiniti u roku uprkos teškoj finansijskoj krizi. Grčka je u februaru uspjela da dobije četvoromjesečno produženje paketa kreditne podrške pod uslovom da sprovede ekonomske reforme. Grčka vlada je danas izdala nalog da se plati rata duga, a isplata je obrađena i izvršena, izjavio je zvaničnik Ministarstva financija koji je želeo da ostane anoniman, javlja Beta. Atina je od zemalja Evropske unije i MMF-a dobila pomoć od 240 milijardi evra kako bi izbjegla bankrot. Međunarodna zajednica je sumnjala da će Atina biti u stanju da danas vrati dug, što je izazvalo strahove da će Grčka utonuti u nelikvidnost i da će potom morati da napusti eurozonu. Grčki zvaničnici su ove sedmice uveravali da će otplatiti ratu duga kao i da će ispuniti sve druge finansijske obaveze, uključujući i isplatu plata i penzija. Atina od avgusta nije primila nikakvu novčanu pomoć, a vlasti se nadaju da će uskoro dobiti posljednju tranšu kredita od 7,2 milijarde evra i da bi odluka o tome mogla biti doneta na sastanku ministara zemalja eurozone 24. aprila u Letoniji. Ruski ambasador u Crnoj Gori Andrej Nesterenko rekao je da je predsjednik te zemlje Filip Vujanović prvo potvrdio da će doći na proslavu 70 godina od pobjede nad fašizmom u Moskvi, a da je nakon sastanka koordinacionog odbora za obilježavanje jubileja doneta drugačija odluka kojom je, kako kaže, veoma iznenađen. Nesterenko je u razgovoru za Podgorički dan istakao da ne zna za primjer u praksi međunarodnih odnosa da šef države donese odluku koja se stavlja na njegov zvaničan formular, a zatim tu odluku preispituje grupa funkcionera, prenosi Tanjug. Ruski ambasador je dodao da se postavlja pitanje kako se mogu na takvim principima graditi bilateralni odnosi na najvišem nivou. Komentarišući Vujanovićevu odluku, ruski diplomata kaže da je njom veoma iznenađen i naglašava da ova odluka može da dovede u pitanje iskrenost izjava o tome da se poštuje istorija zajedničke borbe dveju zemalja protiv fašizma, koja se tokom više decenija slavi u Moskvi. Inače, odluka da Vujanović ne prihvati poziv Rusiji 9. maja u Moskvi ne prisustvuje obeležavanju velikog jubileja, izazvala je burne reakcije i oštro podelila političku scenu i laičku javnost u Crnoj Gori. Ostanite uz nas i u nastavku ćete saznati i ovo. Valjevo nema dovoljno novca da sanira klizišta kojih je u posljednje vrijeme sve više. Izabrana na konkursu za kreditiranje poljoprivrede. Otogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Autocentar Buca na Šabačkom putu, jedini u regionu sa najvećom ponudom dostavnih i kombi vozila koja su regularna, ispravna i povoljna. Samo za vas su tu Peugeot, Iveco, Fiat i mnogi drugi svetski proizvođači vozila i sve to samo u Autocentru Buca na Šabačkom putu. 064 23 28 571 i 014 287 400. Va Wireless, najpovoljniji bežični internet u gradu. Poveži se i surfuj. Ponude za fizička i pravna lica. Posebne ponude za internet provajdere. Priključite se. 062-235-787. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436, 060 64 77 470, 014 35 22 991. I bez bazena su naši mladi vaterpolisti među najboljima u Srbiji, a sada imamo pokriven bazen. Nema granice, postani vaterpolista. Prijavi se na 060 1313 939 i www.vkvalis.com. Vaterpolo klub Valis.
Interno. Preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Novo u Valjevu. Torte i kolači. Veliki izbor sitnih kolača, preko 30 vrsta. Rođendanske, mladenačke i ukrasne torte. Po vašoj želji ili iz našeg kataloga. Veliki izbor kremastih poslastica. Čarolija slatkog ukusa. Slatko srce. Ulici Vuka Karadžića, broj 40. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. Otogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Gradsko veće je danas prihvatilo predlog odluke o javnim parkiralištima po kojoj će određeni broj parking mesta iz plave preći u crvenu zonu, a iz zelene u plavu zonu. Utvrđen je i predlog odluke o modelu i metodu privatizacije Radio Valjeva kao i utvrđivanju lokalizacije za izgradnju ambulante u Divcima. Gradsko veće usvojilo je danas predlog plana generalne regulacije Brankovine. Cilj je bio uspostaviti ravnotežu između elemenata koji su veoma karakteristični za Brankovinu, a to je kulturno-istorijsko nasljeđe, to je turistički potencijal i omogućiti stanovnicima ovog nama jednog od najdražih mesta na teritoriji grada Valjeva da obavljaju svoje aktivnosti. Na taj način je omogućeno da se konačno dobiju jasna pravila izgradnje za sve vrste objekata i da se uradi adekvatna komunalna opremljenost koja će podržati dalji razvoj Brankovine. Već je dalo saglasnost na odluku o modelu i metodu privatizacije Radio Valjeva, čija je vrednost procenjena na 175.000 dinara, jer je od realne vrednosti od 3.021.000 država umanjila 2.850.000. Rok za privatizaciju Radio Valjeva je do kraja juna 2015. Gradsko veće je prihvatilo predlog odluke o javnim parkiralištima po kojoj će određeni broj parking mesta iz plave preći u crvenu zonu, a iz zelene u plavu. E sad, određena parkirališta znači prelaze iz plave zone u crvenu zonu, određena parkirališta iz zelene u plavu zonu, i jedan deo parkirališta koji je međuvremeno izgrađen bio bi izgrađen ili daje se mogućnost da bude parkiranje, on bi bio u okviru zelene zone. Utvrđen je i predlog odluke o angažovanju revizora za obavljanje eksterne revizije završnog računa budžeta grada. Grad će za sanaciju fudbalskog terena na Pećini izdvojiti 5 miliona dinara. I ono što je već kad ta sredstva postoje i kad već možemo da ih dobijemo, mi moramo prići, ova odluka je neophodna da bi prišli uopšte izradi planske dokumentacije za pokrivanje tih tribina, jer to je prvi uslov da se taj stadion koliko toliko zaštiti. Članovi gradskog veća dali su saglasnost na predlog odluke o određivanju lokacije za izgradnju ambulante u Divicima. Valjevo nema dovoljno novca da sanira klizišta kojih je u posljednje vrijeme zbog obilnih padavina sve više. Klizišta koja su do sada bila prioritetna zbog pojave većih pala su u drugi plan. Situacija sa klizištima je toliko ozbiljna da grad neće imati dovoljno sredstava da finansira sanaciju i traži pomoć od države. Broj klizišta koje su nastala u majskim poplavama prošle godine, kojih je bilo oko 100, zbog obilnih kiša povećao se za trećinu. Valjevo nema sredstava da ih sanira, a pomoć traži od države. Sva ta klizišta koja su za nas bila aktualna pre 6 mjeseci bila velika i bila užasna, ono kažemo, ajde, mora to hitno za sanaciju, su sada ušla u drugi plan i se pojavila još veća klizišta i još veći problem. U opisu delovanja Valjevske direkcije su klizišta koje ugrožavaju putne saobraćajnice. I mi gde god to postoji, mi ili to otklanjamo, saniramo, to je obavezno. I to moramo da radimo jer komunikacije moraju biti prohodne. Ali veliki broj klizišta je koji ugrožavaju pa i cela naselja, da kažem pojedinačno kuće. S
sve veći broj ljudi koji dolaze sa seoskih područja da prijave klizište. Najkomplikovanije za sanaciju je klizište kod Suve česme, za čiju sanaciju je potrebno izdvojiti 22 miliona dinara. Pa ko te pare ima? Mi te pare nemamo. I zaista ukoliko ne budemo dobili pomoć države vezano za ta klizišta, taj posao će ići mnogo, mnogo sporo. Naravno, sve može da se završi, pa i to, ali vidjećemo kojim tempom. U protekloj godini iz gradskog budžeta izdvojeno je 131 milion 400 hiljada dinara za sanaciju šteta na infrastrukturi nastalih usled poplava i klizišta. Od toga iz republičkog budžeta refundirana su 52 miliona dinara kao nadoknada hitnih sanacija koje su izvedene tokom poplava u maju mesecu prošle godine. Od dve prijavljene banke na konkurs za kreditiranje poljoprivrednika izabrana je banka Inteza. Danas je sa ovom bankom potpisan ugovor po kome će se poljoprivrednicima davati krediti u visini od 50.000 do 200.000 dinara. Kamatna stopa od 16% bila je presudna u odabiru banke za davanje kredita poljoprivrednicima, kaže načelnik gradske uprave Aleksandar Subotić. Pa jedna od mera u okviru subvencija poljoprivredi jeste i ova o kojoj smo u proteklom periodu dosta govorili. Evo sada je ta procedura konačno i završena. Grad Valjevo je odabrao banku koja se javila po tenderu, u pitanju je banka Inteza. Oni su jedini kriterijum koji je nama bio i značajan i opredeljujući jeste kamatna stopa koja je određena u iznosu od 16%. To je konkretna ponuda banke Inteze koja je bila jedna od zainteresovanih banaka koji su se javili na tender. Grad će subvencionisati kamate za koje je opredeljen iznos 2 miliona dinara. Što se tiče same procedure i postupka za dalje uzimanje kredita, da, mi smo napomenuli da je ukupan iznos koji ćemo mi obrađivati negdje oko 2 miliona koliko i stoji na toj našoj poziciji. Mi subvencionišemo kamate koje će poljoprivredna gazdinstva koje budu aplicirali za kredit, mi ćemo je podnositi. Iznos kredita je od 50.000 dinara do 200.000 dinara. Naravno, procedura je takva da komisija koja će biti posebno određena za to odlučivaće o zahtjevima i na kraju će je usmjeravati ka bankama. Detalje cijele procedure javnost i zainteresovana poljoprivredna gazdinstva dobit će blagovremeno. Ovo je sada jedna od značajnih stvari potpisivanja ovog ugovora što nam daje mogućnost da uđemo u dalju proceduru i postupak odobravanja tih kredita. Poljoprivrednici će moći da uzmu kredite za poljoprivredni materijal, seme, đubrivo i slično, a o načinu dobijanja ovih subvencija na vreme će biti informisani. Gradska uprava Valjevo usled predstojećeg verskog praznika Uskrsa neće raditi počev od Velikog petka, zaključno sa drugim danom Uskrsa, dakle 10., 11., 12. i 13. aprila. Prvi radni dan je utorak 14. april, saopšteno je iz gradske uprave. A vi budite sa nama do kraja ovih vesti. U završnici gledamo i sportske informacije. Fudbalski klub Čukarički po prvi put u istoriji plasirao se u finale Kupa Srbije. Finalna utakmica igra se 20. maja. Kandidat za novog predsjednika Teniskog saveza Srbije biće Mirko Protić, generalni direktor kompanije Dunav Osiguranje. Košarkaši Crvene zvezde večeras igraju sa Panathinaikosom posljednji meč u Euroligi. 22. kolo Jelen Superlige igra se danas i u ponedeljak. Sportski direktor Čukaričkog Vladimir Matijašević čestitao je danas svima u klubu istorijski prvi plasman u finale Kupa Srbije i naglasio da se ekipa sada okreće obavezama u prvenstvu. Čestitam igračima i svima u klubu na istorijskom uspehu, ali ne treba više razmišljati o tome. Već u ponedeljak igramo protiv Rada kod kuće i ako hoćemo u Evropu, moramo da pobeđujemo u sljedećim prvenstvenim utakmicama. O Kupu ćemo ponovo razmišljati sredinu maja, rekao je Matijašević za sajt kluba. Čukarički je juče u revanšu polufinala Kupa savladao Voždovac sa 4-1 i plasirao se u finale gdje će se 20. maja za trofej boriti sa Partizanom.
Generalni direktor kompanije Dunav osiguranje Mirko Petrović kandidat je za novog predsjednika Teniskog saveza Srbije. Kao prioritet za naredni period izdvojio je približavanje tenisa deci, podršku klubovima i podizanje kvaliteta u radu sa juniorima. Cilj je da približimo tenis deci, da ovaj sport bude jeftin za roditelje, a zabava za decu. Kroz program Tenis 10 da pružimo podršku klubovima u edukaciji, ali i po pitanju infrastrukture. Konačno želimo da podignemo kvalitet u radu sa najtalentovanijim juniorima, da se napravi ozbiljna selekcija, a u tom delu imat ćemo pomoć od Marijana Vajde, trenera Novaka Đokovića, rekao je Petrović na konferenciji za medije. Izborna skupština Teniskog saveza Srbije održat će se 20. aprila. Košarkaši Crvene zvezde Telekom dočekuju u četvrtak u Pioniru grčki Panathinaikos u posljednjem kolu top 16 faze Evrolige. Crveno-beli su bez šansi za play-off, ali će veliki motiv imati centar Boban Marjanović, koji ima šansu da ostvari dva rekorda takmičenja po broju skokova i ukupnom indeksu korisnosti. S druge strane, grčki tim mora da pobedi u Pioniru u slučaju da Alba iznenadi Makabi, ali to će se znati na poluvremenu beogradskog meča. Zvezda je ostvarila 3 pobjede na prethodnih 13 mečeva, dok je Panathinaikos zabeležio 7. U prethodnom duelu u Atini Panathinaikos je slavio sa 74-69. Zbog vaskršnjih praznika 22. kolo Jelen Superlige biće podeljeno 4 meča na programu su u četvrtak, a ostala 4 u ponedeljak. Crvena zvezda će dočekati Borac i bar na nekoliko dana pokušati da smanji opet zaostatak za Partizanom na 2 boda. Napredak gostuje Vojvodini, Niški Radnički čeka Spartak, dok Donji Srem gostuje u Kragujevcu. U ponedeljak igraju Jagodina Novi Pazar, Mladost Voždovac, OFK Beograd Partizan i Čukarički Rad. I za kraj ovih vesti pogledajmo kakvo vreme se predviđa za predstojeće praznike. Sutra jutro vedro i hladno, ponegde sa slabim mrazama, u kotlinama i dolinama sa maglom. Tokom dana pretežno sunčano i znatno toplije u odnosu na prethodne dane. Duvaće slab do umeren jugoistočni veter. Minimalna temperatura od minus 1 do 5 stepeni, maksimalna dnevna od 15 do 20. U Valjevu sutra jutro vedro i hladno, u delovima grada i maglovito. Tokom dana sunčano i toplije. Minimalna temperatura 2, maksimalna dnevna 17 stepeni. Najvažnije teme dana gledamo i na kraju naše informativne emisije. Ambasadoru Albanije u Beogradu uručena protestna nota zbog izjava Edija Rame. Državljanin Srbije blokiran u Jemenu, ministarstvo organizuje evakuaciju. Potpredsjednik SAD-a Joseph Biden pozvao srpskog premijera Aleksandra Vučića u posetu Vašingtonu. U pucnjavi u Palati pravde u Milanu ubijene 4 osobe, policija uhapsila osumnjičenog. Gradsko veće danas o javnim parkiralištima, privatizaciji Radio Valjeva i generalnoj regulaciji Brankovine. Valjevo nema dovoljno novca da sanira klizišta kojih je u posljednje vreme sve više. Košarkaši Crvene zvezde večeras igraju sa Panathinaikosom posljednji meč u Evroligi. U Srbiji sutra jutro vedro i hladno, tokom dana pretežno sunčano i znatno toplije.
Poštovani gledalci, pratili ste Vesti Marša, izdanje za četvrtak 9. april. Hvala na pažnji i prijetan ostatak dana.